U studiju pozdravljam gospodina Denisa Mariona, voditelja projekta Generacija koja dolazi. O svemu će nam reći on više. Naime, projekt je rezultat suradnje više udruga Grada Zagreba i nekako je pozitivno primljen i kod institucija i kod mladih ljudi. Pa dobro jutro i vama i gledateljima. Da, javili smo se na natječaj Grada Zagreba, natječaj za mlade. Ovaj projekt je prepoznat kao dobar i odobren. U biti provode ga udruga Zamisli u suradnji s udrugom Eureka. I ovo što ste vi rekli, u svakom ciklusu možemo primiti do 15 mladih osoba, znači u te edukacije. Idemo u dva ciklusa. Prvi je od 25.11. do 5.12. a drugi je od 9.12. do 19.12.2013. I kažem, do 15 osoba možemo primiti, ali interes je puno veći, onda trebamo raditi u neku selekciju. Nažalost. Dakle, glavni cilj projekta je osposobljavanje mladih ljudi u korištenju sredstava iz Europske unije. Mnogi bi rekli da većina sredstava nije povučena, barem ne na način na koja su se mogla povući. Što mislite? Je li stvar u pripremi ili u nedovoljnoj pripremi? Pa dobro, mi smo u ovom sektoru što se tiče mladih i osoba s invaliditetom, ali sve jedno, projekti su projekti, bez obzira da li su neki veći, državni ili ti neki naši od udruga. Da, inače ono što znamo iz iskustva je da su projekti Europske unije za napisati ih, ali i za provesti ih, ali u prvom redu za napisati ih puno zahtjevni i neusporedivi sa ovim našim, gdje je moguće imati neko osnovno znanje, znači zajaviti se na neke lokalne natječaje i aplicirati projekt, opisati, pratiti obrazac i opisati šta je potrebno i predati projekt kao takav. Ali Europska unija je nešto potpuno drugačije i zato smo se odlučili upravo na ovu edukaciju. Kako ste radili selekciju s obzirom da je dakle izabrano samo 30 ljudi, a i sami ste rekli javilo ih se puno više, koji su to bili kriteriji? Ma u biti djevojke koje rade administraciju udruzi, tj. Koje provode u praksi ovaj projekt, su radile samo selekciju, tako da nažalost nisu ovdje, one bi o tome mogle više reći. Vi ste i član skupštine udruge Zamisli koja postoji od 2005. godine. Čime se konkretno bavi udruga? Pa udruga je zamišljena i tako formljena da pomaže mladim osobama s invaliditetom na obrazovanju. I ono što se u praksi događa da najveći dio našeg grada i angažmana je podrška samim studentima s invaliditetom ili tu neka rupa između. Jednostavno oni nemaju sistematsku podršku, dok donekle osnovne škole i srednje čak donekle imaju. Ono što je netipično, što je ljude jako puno zbunjivalo, je da smo mi kao udruga mladih osoba s invaliditetom otvorili infocentar za mlade. I onda to je bilo netipično i nešto novo. Znači da udruga osoba s invaliditetom vodi infocentar koji je za mlade općenito. Stalno su ljudi mislili da li je to za mlade s invaliditetom. Pa ne, to je za mlade općenito. Ali zadnjih par godina ne dolazi više do tih zabune i nekako to bolje funkcionira. A i cijeli taj jedan cilj širi je da se povežu, znači, aktivnosti i mlade osobe s invaliditetom i mlade osobe bez invaliditeta, i da više ne postoje toliko te razlike i da kad se rade neke aktivnosti da je za sve općenito i tako dolazi to neke sinergije. Sinergije, da, prava riječ. Vaša udruga pokrenula jedan divan projekt, ja bih ga stvarno voljela spomenuti, zove se Slušam, dakle vidim. Riječ je o edukaciji, stjecanju znanja i na kraju diplomi urednika naracije filmova za slijepe osobe i dakle kasnije se snimaju upravo naracije za domaće filmove. Kako napreduje taj projekt? Nekako se mijenjao svih ovih godina, na početku je bio negdje na marginama, a evo sad se sve više priča o njima. Pa je, nekako. U biti od kad je i udruge i tog projekta, krajem 2005. su naši članovi slijepe mlade osobe izrazile potrebu i želju za tim da nesmetano idu u kino i kazalište koje druge osobe. Ono što trebam na početku reći, da slijepe osobe, bez obzira što su slijepe, imaju potrebu i želju i mogu ići u kino i u kazalište, tako da neko sa strane stoji i dodatno sjedi kraj njih i dodatno im opisuje naraciju,
onog što se dešava na platnu. Mi smo samo željeli to profesionalizirati, da to bude jedan standard i da to bude unaprijed snimljeno, da nije neki njihov prijatelj ili rođak. Tu su nam puno pomogli angažmanom hrvatski glumci, aktivisti, ljudi koji rade na filmu. I evo, to se nekako kotrlja zadnjih 6-7 godina. Snimimo po 1, 2, 3 filma, znači napravimo tu naraciju za nekoliko filma i nekoliko kazališnih predstava godišnje. Ali evo, prošle godine se javio L'Occitane koji je prepoznao tu aktivnost i napravili smo u biti standard urednika naracija. Tako da, slijepo... Što je nešto novo na našoj sceni? Znači, slijepa osoba koja je na tome će biti zaposlena će stajati za toga da ta naracija je dobra. Znači, uvijek to snima jedan hrvatski glumac koji je uključen u taj projekt i on dok prati film opisuje naraciju filma. Ali kraj njega je uvijek slijepa osoba koja je onda kao urednik i ona stoji za toga da je to dobro i da taj film onda može ići van. Dakle, udruga Zamisli je postigla i nekakve konkretne cilje. Moglo bi se tako reći. Denis, hvala što ste došli u studio. Sretno s vašim projektom.